17. susreti bibliografa održani su u Velikoj sali Kulturnog centra Inđija u organizaciji Narodne biblioteke dr. Đorđe Natošević. Ovaj tradicionalni naučni skup održava se u spomena doktora Georgija Mihajlovića, a ovo je prilika da se predstave stručni radovi koji do sada nisu nigde objavljivani niti prezentovani. Na skupu je učestvovalo preko 40 eminentnih naučnih i kulturnih radnika iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Susrete je otvorila Vesna Stepanović, direktor biblioteke dr. Đorđe Natošević, koja je, pored toga što je iskazala zahvalnost zaslužnima za održavanje i trajanje ove manifestacije, pre svega istakla važnost postojanja ovakvog naučnog skupa. Danas smo, evo, izneli na svetlost dana juče donete u štamparije najnoviji svetskog zbornika radova susretnih bibliografa, 16. po redu, koja je specifično po tome što objavljuje do sad najveći broj radova i na najvećem broju strana. 27 je godina od kako su susreti bibliografa postali obeležija Inđije i njene biblioteke. Narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević u Inđiji organizator je naučnog skupa susreti bibliografa u spomenu dr. Georgija Mihajlovića, koji se bavi teorijskim i praktičnim aspektima srpske bibliografije. Skup neguje uspomenu na dr. Georgija Mihajlovića, Inđinčanina, lekara po profesiji, ali prevashodno ljubitelja, sakupljača i poznavaoca stare i retke knjige. Susreti bibliografa predstavljaju sumu angažovanja biblioteke da se u stručnim krugovima i široj javnosti istakne suština i značaj bibliografije kao izvora informacija i pretpostavke bavljenja bilo kojim naučnim radom, a ujedno da apostrofira mesto, ulogu i važnost toga rada sa istorijskog i nacionalnog aspekta. Bibliografija je početak svakog naučnog rada i svakog stvaralačkog čina, pa samim tim predstavlja preduslov za razvoj celokupne nauke danas. Pokrovitelj 17. susreta bibliografa je opština Inđija, a učesnike skupa je pozdravio predsjednik opštine Goran Ješić, koji je istakao zalaganje lokalnih vlasti da se u Inđiji unapredi rad na obrazovanju, kulturi i nauci. Pravi izlaz i pravi odgovor za traženje identiteta i novog puta za jedno društvo, moderno društvo, jeste obrazovanje i kultura, i mi smo se opredelili da u budućim godinama glavni stub razvoja ove opštine bude ljudski resursi i kvalitetni, pametni i zdravi ljudi, a to ne može bez kulture, nauke, obrazovanja. I ono, to je naše opredeljenje. Ja sam siguran da će ovi susreti trajati, oni stub ili jedan od stubova te naše budućnosti, i da ćemo već sledeće godine biti domaćini u novom prostoru biblioteke, koja će biti domaćin i Novosadskog univerziteta, i da ćemo tim projektom pokazati da želimo da kreiramo drugačiju viziju razvoja ovog društva. Mitrovdanska povelja, nagrada koju biblioteka dodeljuje za izuzetno ostvarenje u oblasti bibliografije, dodeljena je po osmi put. Ovoga puta akademiku Vojislavu Maksimoviću sa Univerziteta Istočno Sarajevo. Inače, ovo je možda posljednji put da ova nagrada nosi naziv Mitrovdanska povelja, jer će nadležni u Inđijskoj biblioteci predložiti da ona ponese ime našeg poznatog bibliografa i sugrađanina Dušana Pankovića.